Dobar dan, počinje prvi dnevnik. Evo šta izdvajamo. Teška saobraćajna nesreća kod Trebinja. Dvije osobe poginule kada je autobus udario u brdo. Ukrajinski zvaničnici tvrde da napreduju protiv ofanzivi iz Rusije bez službenog priznanja. Fudbalska reprezentacija Bosne i Hercegovine protiv Portugala igra utakmicu trećeg kola kvalifikacija za evropsko prvenstvo. Dvije osobe su poginule, a više je povrijeđeno kada je autobus udario u brdo u mjestu Dražin Do kod Trebinja, saopšteno je iz Trebinjske policijske uprave. Saobraćajna nesreća se dogodila oko 6 časova i 30 minuta. Smrtno su stradali vozač autobusa i jedan putnik. Povrijeđeno je 9 putnika autobusa koji je prevozio radničku ekskurziju iz Banja Luke. Svi povrijeđeni su hospitalizovani u Trebinjskoj bolnici, ali je još rano da se govori o stepenu njihovih povreda. Uviđaj još traje. Pet osoba je povrijeđeno, od kojih troje teško u naletu automobila na pješake sinoć oko 22 časa na parkingu jednog trgovačkog centra u Zagrebu. Prema izjavama očevidaca, 23-godišnjak je divljao automobilom po parkingu i zabio se direktno u pješake i parkirane automobile. Vozač je, kako javljaju hrvatski mediji, pod nadzorom policije i nad njim je u toku kriminalističko vještačenje. Prema neslužbenim informacijama, vozač se prije nego se zaletio u grupu ljudi trkao s nekoliko vozila, te je navodno riječ o TikTok izazovu. Najmanje 40 osoba, među kojima su i učenici, ubijeno je u napadu na srednju školu u Ugandi. Napad su izvršili militanti povezani s takozvanom Islamskom državom. Poplave u našoj zemlji napravile su nenadoknadivu štetu poljoprivredi. Zbog toga su predstavnici tri federalna i više kantonalnih udruženja poljoprivrednika i proizvođača mlijeka na vanrednom sastanku u Odžaku pozvali resornog ministra i federalnog premijera na hitan sastanak. Zahtijevaju da im obezbijede interventna sredstva kako bi barem malo ublažili katastrofalne posljedice u agraru. Neko treba djelovati na neki način ili da se nađu dodatna sredstva, kao što kolega reče, pa da se ljudi malo obeštete, jer ovim tempom ostaćemo na kraju bez stočnog fonda. Tražimo hitan sastanak sa ne samo našim resornim ministrom, već i premijerom i tražimo da se izvoje znatna interventna sredstva kad su u pitanju ovako ove alarmantne situacije. Zbog obilnih padavina u Srbiji ne prestaje izlijevanje rijeka i potoka, pa bujice stvaraju velike probleme. Vanredna situacija je proglašena u 52 grada i opštine. Za 24 časa evakuisano je 217 osoba. Oštećeni su putevi, voda je nosila mostove i pokrenula klizišta i odrone. Najkritičnije je u okolini Kraljeva. Sa vodenom stihijom borili su se u gotovo svim krajevima centralne i zapadne Srbije. Ukrajinski zvaničnici tvrde da napreduju protiv ofanzivi, te da je pažnja sada usmjerena manje na istok, a više na jug zemlje. Rusija nije službeno priznala ukrajinsko napredovanje u ranim fazama protiv ofanzive, ističući da nanosi teške gubitke ukrajinskim snagama. Za to vrijeme ruski predsjednik Vladimir Putin je potvrdio da je rusko nuklearno oružje stiglo u Bjelorusiju. Ukrajinske snage napreduju u južnim sektorima svoje protuofanzive protiv ruskih trupa, kazali su ukrajinski vojni zvaničnici. Najaktivnije borbe više se ne vode oko Bahmuta na istoku Ukrajine, već na jugu zemlje prema Mariupolju, navedeno iz ukrajinskog ministarstva odbrane. Svaki vojnik, svaki novi korak koji poduzimamo, svaki metar ukrajinske zemlje oslobođen od neprijatelja je od najveće važnosti. Rusija, koja nije službeno priznala ukrajinsko napredovanje u ranim fazama protuofanzive, tvrdi da je nanijela teške gubitke ukrajinskim snagama. Istovremeno, ruski predsjednik Vladimir Putin je kazao da Kijev nema šanse da dobije rat. U govoru na Međunarodnom ekonomskom forumu u Sankt Peterburgu obrušio se na ukrajinskog predsjednika, nazvavši ga sramotom za jevrejski narod. Potvrdio je Putin da je Moskva poslala nuklearno oružje svojoj saveznici Bjelorusiji. Prva nuklearna punjenja su dostavljena na teritoriju Bjelorusije. Do kraja ljeta, do kraja godine u potpunosti ćemo dovršiti taj posao, ali ovo je samo jedan element odvraćanja. Tako da niko ko razmišlja o tome da nam nanese strateški poraz ne zaboravi na ovu okolnost.
Iz Bijele kuće, odgovarajući na navodno premještanje ruskog taktičkog nuklearnog oružja, kažu da nema naznaka da se Moskva priprema za upotrebu nuklearnog oružja. Bjelorusija, koja se nalazi zapadno od Rusije i sjeverno od Ukrajine, jedna je od najbližih saveznica Moskve. Planove za slanje taktičkog nuklearnog oružja u Bjelorusiju, manje moćnog od strateškog oružja, Putin je najavio još u martu. U sklopu projekta Nijedno dijete bez zaštite, Udruženje građana za promociju obrazovanja Roma u Taharini iz Bijeljine radi na unapređenju mehanizama za prevenciju trgovine djecom i zaštitu potencijalnih žrtava. U 4 lokalne zajednice organizovane su javne tribine da bi se podigla svijest građana i predstavnika obrazovnih institucija o ovoj problematici. U Bijeljini je održana i studijska posjeta u okviru koje su članovi ovog udruženja ugostili više od 30 profesionalaca iz oblasti zaštite djece iz Bijeljine, Zvornika, Doboja i Brčkog. Od 2021. godine kroz projekat Nijedno dijete bez zaštite radilo se na unapređenju kapaciteta profesionalaca kako bi mogli odgovoriti na sve izazove koje trgovina djecom nosi sa sobom. Cilj studijske posjete jeste razmjena iskustva i dobrih praksi te podjela iskustva u radu radnih grupa za zaštitu bezbjednosti djece u pomenutim gradovima. Mi mjesecima pričamo o tome šta Otaharin radi, šta Bijeljina radi na prosto koji su to preventivne mjere za suzbijanje trgovine ljudima u Bijeljini, pa evo ovdje i na licu mjesta da naše kolege mogu da vide kako to Bijeljina radi, kako bismo razmijenili iskustva i kako bi oni mogli negdje da prepišu iskustva naše grupe. U prethodnom periodu imali smo 4 edukativna modula. Jačali smo svoje vještine, svoje profesionalne kapacitete, umrežavali smo se. U riziku, navode, nisu samo romska djeca i djeca iz marginalizovanih grupa, već sva ona kojoj je uslijed brojnih negativnih procesa potrebna podrška lokalne zajednice. Prethodne 2 godine realizacije projekta negdje prosto se vidjelo da regionalno ova 4 grada prosto imaju jedan problem u načinima spašavanja djece u riziku, a to je nedostatak smještajnih kapaciteta. Ovaj projekat se upravo time bavi i kroz ovaj projekat upravo njegujemo i pokušavamo da sprovedemo inicijativu pokretanja usluge prihvatilišta grada Bijeljina koje bi bilo regionalnog karaktera. Dnevni centar u Bijeljini, koji već nekoliko godina uspješno djeluje u okviru udruženja Otaharin, a gdje se osim sa djecom radi i sa čitavim porodicama, trenutno broji 245 registrovanih korisnika, od kojih su oko 120 njih aktivni korisnici, odnosno primaoci neke od usluga iz široke palete namijenjene ovoj populaciji. Univerzitet u Zenici objavio je konkurs za upis studenata u prvi ciklus studiranja u akademskoj 2023. i 2024. godini. Na 8 postojećih fakulteta ove godine moći će se upisati 995 studenata, ali neizvjesno je koliko studenata će se odlučiti na taj korak, ali i gdje će biti smješteni u toku studiranja. 8 zeničkih fakulteta spremno je dočekati nove brucoše. Najveće interesovanje očekuje se i ove godine na Medicinskom i Politehničkom fakultetu. Bez izgradnje nove zgrade za Politehnički fakultet mi jednostavno nismo u situaciji da povećavamo kvote, a ukoliko donosioci odluka to prepoznaju, pa evo im jedan signal da razmišljaju o tome da izgrade i prostorne kapacitete za realizaciju nastave. No i broj studenata zainteresovanih za studije na ovom univerzitetu je upitan, tvrde iz Unije studenata, smatraju neophodnim da se obrazovanje stavi u fokus vlasti. Uslovi na kojima se studira na univerzitetu, financijski uslovi studenata, studijski program koje studenti upisuju, da li je to usklađeno sa tržištem rada i da li studenti zaista imaju potencijala sutra da rade nakon što završe fakultet. A kako bi se pratile potrebe tržišta i studenata sa Zeničkog univerziteta, najavljuju još jedan novi studijski program elektrotehnike i informacionih tehnologija. Taj studijski program bi trebao da krene sljedeće akademske godine. Smatram da ćemo uz saglasnost vlade riješiti svu ovu proceduru, tako da bi blagovremeno pripremili sve uslove za upis prve generacije studenata elektrotehnike na Univerzitetu u Zenici. Iako su kapaciteti svake godine popunjeni, smanjenju broja zainteresovanih svjedoči i studentski centar, a do eventualnog proširenja kapaciteta nastavlja se sa infrastrukturnim ulaganjima. Pred kraj ove godine, prošle 22. uradili 50 vrata na sobama, ostalo nam je još
30 i nešto vrata da promijenimo, a za ovu godinu nam je planiran jedan veliki kapitalni projekat, to je zamjena, odnosno rekonstrukcija svih kupatila u sobama. Do početka nove akademske godine ostalo je više od 3 mjeseca, kada će biti jasno da li je Univerzitet u Zenici prepoznao potrebe studenata i tržišta. Povodom obilježavanja Dana sjećanja na žrtve genocida u Srebrenici 11. jula 1995. godine, Bošnjačka zajednica kulture Preporod Livno sinoć je organizovala tribinu naziva Srebrenica moje duše, potočari moga srca, svjedoci genocida. Na tribini u Livnu rečeno je kako je od iznimne važnosti da se narativ o Srebrenici i svjedočenja preživjeli čuju diljem Bosne i Hercegovine, a sve kako se ona više nikad i nigdje ne bi dogodila. Mi smo u koloni smrti, ja zovem tako kolona smrti, koja je 11. jula krenula iz Srebrenice i putovala do 16. jula do Baljkovice. Nas je bilo negdje oko 15.000 i svako od nas ima svoju priču. Dovoljno da ispričamo po jednu priču, naša pokolenja će znati. Da pričamo o kolektivnom sjećanju, kulturi, pamćenju i naravno da nikada genocid u Srebrenici ne bude zaboravljen. Naravno, to je sve sa poukom i porukom zbog mlađih generacija, jer ukoliko zaboravimo sopstvenu historiju, kao što iz prošlosti smo imali dosta lekcija, to biva ponovljeno. U memorijalnom centru se gotovo svakog mjeseca odvija neka aktivnost vezana za genocid. Intenziviraju se s približavanjem 11. srpnja, a osmišljena je i putujuća izložba priče iz Srebrenice. Već je održana u Tuzli, trenutno je u Prijedoru, idućeg tjedna bit će u Mostaru, a potom i u Sarajevu. Nakon 11. srpnja bit će upriličena i u drugim BH gradovima. Prigodnim programom u Prusu otvorena je ovogodišnja 513. vjersko-kulturna i sportska manifestacija Dani Ajvatovice. U više od 5 vijekova trajanja Ajvatovica je podsjećanje na snagu Dove, derviš Ajvaz Dede i milost stvoritelja. Centralna manifestacija planirana je 25. juna. Mi Ajvatovicom promovišemo našu tradiciju, mi jačamo naš identitet i mi jačamo ljubav našeg naroda prema našoj domovini. Jedan oblik življenja, apatije prema onom što se dešavalo kroz istoriju u Bosni i Hercegovini. I tako kaže istorija, Ajvaz Dedo je pored ostalog imao zadatak u to vrijeme u Bosni i Hercegovini da širi islam, ali da on bude primjenjiv blag. Sport u nastavku. Fudbalska reprezentacija Bosne i Hercegovine večeras će u Lisabonu protiv domaće selekcije Portugala igrati utakmicu 3. kola kvalifikacija za evropsko prvenstvo. Izabranici Faruka Hadžibegića su prva 2 kola ostvarili 1 pobjedu i 1 poraz, a večerašnji susret za naš tim najveći je ispit. Selektor Portugala Roberto Martinez može računati na sve najveće zvijezde, dok s druge strane Zmajevi su oslabljeni neigranjem trojice standardnih prvotimaca Rada Krunića, Ermedina Demirovića i Denisa Hadžikadunića. Mi smo ekipa koja može kao kursat. Mi smo mlada ekipa koja želi da završi prva ili druga na tabeli. Mi nemamo toliki broj igrača da možemo odmarati neke i druge. Znači, nažalost imamo povrijeđenih. Za 3 dana je druga utakmica, putovanje i dugo. Vidjet ćemo, to je život, to je sport. Nadam se da ćemo imati hrabrosti dovoljno i malo sreće na našoj strani. Za kraj dnevnika, prognoza vremena. Jutros je raspodjela oblačnosti bila takva da je pola države bilo oblačno, a u drugoj polovini je sunčanije. Krajina, dio centralne i sjeverne Bosne i zapad Hercegovine je sunčaniji. U ostatku zemlje pretežno oblačno vrijeme. Slaba kiša padala je na istoku zemlje. Najniža temperatura u 8 časova izmjerena je na Bjelašnici 4, a najviša u Mostaru 21 stepen. Danas, pretežno oblačno vrijeme, najduže će se zadržati na istoku, sjeveroistoku i dijelu centralne Bosne. Na istoku zemlje prije podne će padati i slaba kiša. Dnevna temperatura od 20 do 25, na jugu do 28, na istoku zemlje od 17 do 20 stepeni. Toliko u prvom dnevniku, vijesti su u 15 časova. Hvala na pažnji, doviđenje.